Intervju 20. Gost emisije je europski poslanik Jelko Kacin. Gospodine Kacin, da li se uistinu može očekivati inicijativa i malo veći angažman Evropske unije? Opet zavisi od vaše strane. Implementacija presude suda Sejdić-Finci je pitanje biti ili ne biti. To vam piše u rezoluciji koju smo dobili. Ali ona nije pravno obavezujuća. I? I onda Dodik izađe i kaže da ste vi evropski poslanici i iluzionisti. Da i? To nikoga se ne tiče što vi tamo donosite. I? I? I sve u korist bosanske štete. Ako pratite razvoj situacije u Ukrajini, vidjet ćete za koju sedmicu ili dve kako mi postupamo prema neodgovornoj političkoj eliti. To će biti poruke i za vašu političku eliti. Znači, ovi naši, ovih sedam, bar sad da se pripreme. Ne radi nas. Od Tuzle radi pa nas. Nadalje. Oni znaju. Intervju 20 gledate u srijedu 12. februara u 20:35 na BHT1.